za samo 40 sekundi, 3000 evra na harmonici. Legendarni estradni par Zorica Brunslik i Miroljub Aranđelović-Kemiš tokom proslave obnove bračnih zaveta okitili su harmonikaša Borka Radivojevića tolikom količinom novčanica da je scena ostavila sve bez daha. Atmosfera je dovedena do usijanja, a evrići su leteli na sve strane. Muzička legenda Zorica Brunslik i njen suprug, istaknuti harmonikaš Miroljub Aranđelović-Kemiš, organizovali su veličanstvenu proslavu povodom obnove bračnih zaveta i 4 decenije zajedničkog života. Slavlje je održano u njihovoj luksuznoj porodičnoj vili u Krnjači, a sve je proteklo u znaku ljubavi, glamura i dobre muzike. Pripreme za ovo romantično i raskošno veselje trajale su čak 3 mjeseca, a Zorica i Kemiš su lično pazili na svaki detalj, od dekora preko muzike do udobnosti gostiju. Najsrećniji estradni par nije štedeo ni novac ni emocije kako bi obeležio ovaj važan jubilej na nezaboravan način. Za atmosferu je bio zadužen Borko Radivojević, jedan od najtraženijih muzičara na proslavama, koji je, sudeći po snimcima koji se šire društvenim mrežama, zapalio atmosferu do usijanja. U jednom trenutku, mladenci su ga bukvalno okitili novcem. I to tako da je za samo 40 sekundi na harmoniku bilo poređano 3000 evra za samo 40 sekundi. Gosti su oduševljeno aplaudirali, a slavljenici igrali i pevali uz omiljene pesme. Subscribeujte se na Trending News i lajkujte ovaj video.